dobrodošli u novi na kanalu Rode HD. U ovom klipu remo na lekciju serijala škola, u ovom slučaju to je matematika za 8. razred, dakle ovo je ravan. Pa da počnemo. Dve različite paralelne prave određuju tačno jednu ravan. Za svaku ravan postoje tačke koje pripadaju toj ravni i tačke koje ne pripadaju. Ako prava sadrži dve razne tačke na jedne ravni, onda ta prava pripada toj ravni. Prava i tačka van nje određuju tačno jedan ravan. Tri nekolinearne tačke određuju tačno jednu ravan i dve prave koje se seku određuju tačno jednu ravan. Sad imamo prvi zadatak. Imamo pravougaonik i treba da odgovorimo na pitanje da li B1, C i D1 pripadaju slici A, B, C, D, što je ovdje išrafirano na prvoj slici. B pripada A, B, C, D. C pripada ABCD, ali B1 i D1 ne pripadaju. Drugi zadatak, ovdje treba da na osnovu ovog išrafiranog izdvojimo tri duži koje izgrađuju, tačnije koje određuju tu jednu ravan, a to su prave AB, AD, A1. Dve prave koje se sjeko određuju tačno jednu ravan. I treći zadatak, n je jednako 6, ovdje treba da upotrebimo onu formulu n puta n minus 1 kroz 2. U ovom slučaju 6 puta 6 minus 1 kroz 2, jednako je 30, podijeljeno na 2, a to je 15. Eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Naravno sam pomogao da ste uživali i ćao!